Assalamu alaikum i dobroveče, poštovani gledatelji. Pratite osmu epizodu emisije Mozaik vremena. Poslednjih dana mnogo se govorilo o vakufima, značaju vakufa i njihovom očuvanju. Arapska riječ vakuf znači zaustaviti, zadržati i posvetiti i ukazuje na to da je vakufska imovina ona imovina koja je izuzeta iz redovnog pravnog prometa stvarima i određena u neke druge svrhe. Tako se vakuf u fikskim dijelima obično definira kao izuzimanje imovine voljom nekog lica iz njegovog vlasništva i njeno posvećivanje određenim ciljevima. U nastavku emisije se kroz kratku retrospektivu podsjetite koji su to vakufi vraćeni islamskoj zajednici. Dakle, na današnji dan, 20. novembra, na dan Sandžaka, 12. Rebiulevela, na dan rođenja posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda alejhiselam, dobili smo rješenje o vraćanju ove zgrade islamskoj zajednici. Obećali smo vam i evo, ispunili smo. Mi smo vam, ne samo da smo vam najavljivali pobjedu i da ćemo vratiti ovaj objekat islamskoj zajednici kojoj mi pripada, nego smo vam u decembru prošle godine reorganizacijom u stranci najavili pravdu. I pravdu i pomirenje. I ovo je pravda. Nije ovo samo. Naša radost se ne ogleda u tome da smo mi sad ovo osigurali. Nama je ovo osigurao onaj ko nam je dao sve što imamo i obećao sve što nam je obećao. Ali zašto je moja radost neizmjerna? I zahvalnost stvoritelju. Zato što je ovo otvaranje nove stranice statusa muslimana u ovoj zemlji. Ovaj akt je donijela država i ona je ovim poslala poruku Bošnjacima i poruku muslimanima općenito da želi da se velike nepravde prema ovom narodu otklone. I zato je moja radost velika. Tragovi povraćaja jedinstva islamske zajednice su na pomolu. Prije nekoliko dana, dakle na dan rođenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao i na dan Sandžaka 20. novembra ili 12. Rebiul Evvela, dobili smo obavijest kada je i rješenje urađeno o povraćaju zgrade islamskih ustanova islamskoj zajednici. I evo ovoga puta zvanično smo danas i dobili rješenje koje nam je donio sa sobom muftija Muamer Efendija i predao ga islamskoj zajednici. Ovo je početak i mi čvrsto hoćemo da vjerujemo i drugi vakufski objekti koje su oduzeti od islamske zajednice da trebaju biti vraćeni svome vlasniku, a to jeste islamskoj zajednici. Evo još jednom u zahvalu stvoritelju Allahu Dželešanuhu, zahvaljujem se Muamer Efendi Zukorliću, koji je uložio mnogo truda i svakako pokret koji vodi je zaista na ponos nas u islamskoj zajednici. Politička volja je nastala kroz naš dvogodišnji rad, prije svega mene i kolege Fehratovića u Narodnoj skupštini Republike Srbije i cjelokupan politički rad stranke Pravde i pomirenja kroz ideju pomirenja prije svega, ali i pravde, ali i dijaloga koji prethodi i jednome i drugome. I zapravo ovo su prvi plodovi tog dijaloga i tog partnerstva nas koji se nalazimo na čelu te stranke uz podršku svih glasača koji su nam dali povjerenje i davali povjerenje na raznim izborima. Mene raduje i to što će zapravo vraćanje imovine islamskoj zajednici značiti zapravo primjenu zakona i ustava ove zemlje u odnosu prema islamskoj zajednici i gdje će se konačno ostvariti puna sloboda i autonomnost islamske zajednice koja će moći u punom kapacitetu da vrši svoju misiju potpuno slobodna. Pošto
Dao si je tu, ništa nije slučajno. Evo smo i večeras u prilici da saopštimo jednu lijepu vijest. Ili da donesemo muštuluk ili da tražimo muštuluk. Negdje se kaže ovako, a negdje se kaže onako. Evo u mojim rukama je zapravo rješenje koje smo dobili da je Novopazarska banja vraćena. Mislio sam da ću se samo obradovati kad dođe prvo rješenje, kad je bilo ono za ovu zgradu, ali mislio sam da će sad to biti onako, ajde već rutina. Ali ne može, ne može. To je takva radost, takva pobjeda, takva Božja milost. A znaju neki od vas koji su tada učestvovali u onoj mrkloj noći kada smo se sukobili sa žandarmerijom prije nekoliko godina, kada su je pokušali oteti. I nemojte misliti da su tada odustali. Ne, do zadnjeg trenutka. Do zadnjeg trenutka su se borili da ovo spriječi. Dakle, stara Novopazarska banja sa 2,5 hektara, da odmah pojasnim, sa 2,5 hektara zemljišta je vraćena islamskoj zajednici. Kojoj pripada, kojoj je davno, davno, davno i uvakufljena. I vidite šta je snaga nijeta, snaga čistote namjere tog vakifa još prije nekoliko stotina godina. Pa je izgledalo oteto, pa potpuno otuđeno. Ali ta, očito je ta snaga nijeta bila tolika da je ona dobacila do 300-400 godina kasnije. I nakon što je izgledalo da je potpuno izgubljena nada za taj vakuf, on je ponovno i de facto i legalno i de jure, dakle, u rukama islamske zajednice. Danas, zahvaljujući Allahu Dželešanuhu, narodni poslanik, akademik Muamer Efendija Zukorlić, zvanično, evo, nam je uručio i rješenje o povraćaju još jednog dijela vakufske imovine na potezu Novopazarske banje. Ovim činom sva vakufska imovina koja je pripadala Novopazarskoj banji od danas je zvanično u vlasništvu islamske zajednice. Za nepunih 15 mjeseci islamskoj zajednici je vraćena Novopazarska banja, zemljište u okviru Novopazarske banje i svakako zgrada islamskih ustanova. Nismo mogli dobiti lepši peškeš, lepši dar i bolju hediju od ove informacije i od rješenja gdje se muftistu sandžačkom islamskoj zajednici u Srbiji, Medžlisu islamske zajednice Novi Pazar, vraća ono što je oduzeto 1946. godine. Ovo je nastavak onoga što smo započeli. I dok se neki političari utrkuju kako razbiti islamsku zajednicu i oteti vakufsku imovinu, muftija Muamer Efendija, baš onako kako je i obećao kada je otišao u politiku, svo vrijeme se bori za jedinstvo islamske zajednice i za povraćaj oduzete vakufske imovine. Prije 10 dana rekao je, neću kalkulisati sa islamskom zajednicom, kada je u pitanju islamska zajednica, niti vakufska imovina, ne zanimaju me izbori, odnosno glasači, ako će moja zajednica biti ugrožena i ako vakufska imovina će biti ugrožena. Dakle, dok se drugi neki političari utrkuju i razbijaju islamsku zajednicu zbog sopstvenih prljavih interesa,
akademik Zukorlić zajedno sa svojim partijskim saradnicima pomaže islamskoj zajednici. Želim da se zahvalim akademiku Zukorliću, njegovim saradnicima, svima onima koji su pomogli da evo danas budemo obradovani sa ovim još jednim trećim po redu rješenjem. Molim Allaha Dželešanuhu da mu ukabuli, da njega i njegove saradnike nagradi, iako Bog da, da i dalje ustrajavaju na činjenju dobra svojoj vjeri, narodu i narodu iz koga potiču. Muftija, da te Allaha Dželešanuhu nagradi. Želim kazati da sam veoma počašćen, izuzetno ponosan, a nadasve zahvalan Stvoritelju što mi je ukazao priliku da mogu biti onaj ko svojim rukama donosi rješenje ili nosi rješenje od Beograda do Novog Pazara. To je nešto najčasnije što radim za ove tri decenije svog javnog života. Ovo je treća velika pobjeda na putu vraćanja vakufske imovine, oduzete vakufske imovine islamskoj zajednici. Tiče se, dakle, prostora od oko jednog hektara koji obuhvata onaj prostor igrališta, odnosno stadiona i još nekoliko parcela okolo. Time se zaokružuje, dakle, vraćanje cjelokupnog vakufa vezanog za staru Novopazarsku banju. Jedan radostan dan, trenutak, vrijeme, cjelokupno radosno vrijeme za islamsku zajednicu, najprije kao ključnog nosioca ove borbe i pobjednika, ali sve nas koji smo zapravo borci ove zajednice na različitim poljima i u različitim ulogama. Nema sumnje da se cjelokupno društvo polarizuje na dvije strane, a to znači i mi političari, to znači i mi javni djelatnici, a u našem slučaju je to strana koja pokušava da otme vakufe ili da pomaže one koji bi da otmu vakufe i ona strana koja pomaže da se vrate vakufi islamskoj zajednici, odnosno njihovoj namjeni zbog koje su uvakufljeni. Ja sam presretan što sam sve ove tri decenije u različitim ulogama, a na ovoj strani koja se bori za vraćanje vakufa, to znači na strani vjere, to znači na strani pravde, pravičnosti, to znači na pravoj strani i nadam se inšallah na pravome putu. Dakle, Mubarek Olsun, predsjedniku Mešihata Mufti Dudiću, svima vama ovdje, njegovim saradnicima i nosiocima vrlo važne odgovornosti islamskoj zajednici, pravnoj službi koja je radila jedan temeljit posao u pogledu svih priprema za donošenje ovakve odluke. Ovaj put samo nastavljamo. Ovo je nešto što je prelijepo jer malo je ljudi počašćeno da toliko pobjeda doživi u životu kao što smo mi, odnosno naše generacije. Dakle, i to je jedan od najljepših aspekata Božje milosti jer mi znamo da ono što radimo na ovom svijetu, pa čak i kad ne doživimo uspjehe, to djelo neće da propadne. Ali je predivno i kada doživite uspjeh, jer time dobijete satisfakciju i na ovome svijetu, dobijete radost i koja regrutuje još više energije. I meni je to dodatni smisao, a pogotovo ovih dana, proteklih dana, kada su pokušali razni faktori, razni dušmani, da ponovo nadviju neki oblak nad islamskoj zajednicom, da je predstave u drugome svjetlu, kako ona, ne znam, nešto otima od nekoga, baš zato samo što se bori za svoje. I onda u tom trenutku dobijete, sa radošću sam pratio i moram da priznam i da čestitam i to, ovih nekoliko vakufljenja koje smo imali od džemata Hadžimehove džami, odnosno njegovih sinova, pa ovo još jedno vakufljenje koje sam vidio preko medija, pratio sam im u Svojboru, na potezu Svojbor. Dakle, sve to dolazi u ovih 10 dana nakon pokušaja još jedne hajke na islamsku zajednicu vezano za njene aktivnosti u zaštiti vakufske imovine na potezu Arabdžana. Dakle, vidite kako svevišnji gospodar ne ostavlja njegove borce i njegove vjernike na cjedilu
kada im se pokuša napakostiti, nego sa nekoliko strana ih počasti da im ukaže priznanje i milost i da ih zapravo bodri i podrži. Meni je taj aspekt onako jedan divan utisak. I ta obakufljenja koja se desila i ova pobjeda sa ovom parcelom Banje, ali definitivno Islamska zajednica je zadnjih 30 godina i izgradila i pribavila i obezbijedila i osnovala puno toga, ali falio je još stadion. Mubarek Olsun, stadion Islamskoj zajednici, sada imamo i to. Hvala vam je. Mubarek Olsun. Buđenje ambicija je zbirka hadisa sa komentarom autora Ibn Ređeba el-Hambelija, o kojoj će u nastavku emisije govoriti Efendija Tarik Abdulhalik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallahu nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Prije svega želim da se zahvalim uzvišenom Allahu Đelešanu na svim blagodatima, počastima koje nam je podario i neka je blagoslov, salavat i salam, mir i spas na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Nakon toga, poštovani gledalci, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Najlepši uzor svim vjernicima i nama muslimanima jeste Muhammed alejhi salatu vesselam. Inače je poznato da je Allah Đelešanu poslanika alejhi salatu vesselam u Kur'anu nazvao usvetun hasana, najbolji uzor ili čovjek na kojeg bi trebao da se ugleda svaki vjernik. I pored toga još je puno kur'anskih ajeta koji govore o slijedeњу pejgambera alejhi salatu vesselam. Allah Đelešanu u jednom plemenitom kur'anskom ajetu kaže: "Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu waghfir lakum dhunubakum." Ako Allah volite, kaže Allah Đelešanuhu, dakle uslovljava vjernike, postavlja im uslov da ako Allah Đelešanuhu vole i ako tvrde da je prisutna ljubav u njihovim srcima prema Allahu Đelešanuhu, onda Muhammed a.s. slijedite. Pa će Allah Đelešanuhu vas voljeti i Allah Đelešanuhu će vam grijeh oprostiti. Poslanik a.s. je bio odlikovan najljepšim mogućim moralnim kvalitetima. I Allah Đelešanuhu za poslanika kaže u Kur'anu: "Wa inneke la ala hulukin azim." Ti si, o Muhammede, najlepše čudi, a čud je zapravo narav kod čovjeka, njegova moralna vrijednost, njegov kov, dakle kada se nešto dobro iskuje, kada je kvalitetno, onda se to naziva da je nešto dobro iskovano ili da je dobar, kvalitetan kov. E, takav je bio poslanik alejhiselatu vesselam, ili zapravo takva je bila njegova narav. I poslanik alejhiselatu vesselam je govorio u plemenitim hadisima da ga Allah Đelešanu isključivo poslao bo'ithtu li utemime mekarimel ahlak, doista me Allah Đelešanu poslao isključivo da upotpunim moralne čudi kod ljudi, dakle moralne kvalitete, ili bo istu bi mu darati nas. Poslan sam da uspostavljam vezu među ljudima, dakle da ne kidam veze među ljudima, da ne razdvajam ljude, već da spajam ljude. I to je jedna od osnovnih temeljnih poruka Islama, Kur'ana i Suneta Muhammeda alejhiselama. Knjiga Ogranci imana od poznatog autora, doktora Fuada Sejdića, nam govori na najljepši mogući način o osobinama ili o ograncima vjerovanja kod jednog vjernika. I profesor doktor Fuad Sejdić je odabrao najosnovnije grane imana, poredao ih po važnosti, opisao ih istaknutim hadisima i hadise približio komentarima i besprekorno je upakovao u djelo Ogranci imana. I sami sadržaj, dakle, ove knjige i njegovo prelistavanje nas upućuje u temeljna načela Islama. Ono što bih ja htio ovdje da spomenem jeste da je od ogranaka imana ili od dijelova Islama, od dijelova vjerovanja u Allaha Đelešanuhu, da musliman vodi računa o drugom muslimanu. Pa čak i ako zna neke njegove nedostatke, da ih prekrije ili da ih na neki najljepši mogući način, da ga na najljepši mogući način upozori da popravi ono što je vidno od loših stvari kod čovjeka. Kaže poslanik alejhiselatu vesselam u vjerodostojnom hadisu kojeg bilježi imam Ahmed: "Men zahaba an irdi akhihi bil ghaibi kana haqqan ala Allahi an yaqiyahu min an-nar." Ko bude čuvao čast svog brata muslimana, kaže poslanik sallallahu alejhi vesselam, u njegovoj odsutnosti, doista će ga Allah dželešanu sačuvati od džehenemske vatre. Ko bude čuvao čast svog brata muslimana,
i bude pazio na njegovu svetost, jer je čas svakog muslimana sveta, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, doista će ga Allah dželešanu odbraniti na sudnjem danu. Također ova knjiga govori o besposlicama, o besposličarenju i o opasnosti ljudi koji se upuštaju u stvari koje nisu od koristi, dakle, jednom pojedincu ili jednoj zajednici. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, min husnil islamil mar'i terkuhu ma la ya'nihi. Od ljepote čovjekovog islama jeste da izbjegava ono što ga se ne tiče, dakle da izbjegava bespotreban govor, bespotrebne rasprave, besposličarenje, sve ono što ga odvodi od Allahovog dželešanog puta. Također je poslanik alejhi salatu vesselam, a najljepši govor jeste Muhammed alejhi selam, i tu su najljepši savjeti, govorio i savjetovao vjernike na jedan veoma lijep način. I jedna veoma važna poruka jeste u hadisu prenijeta, alejke bi husnil huluki, kaže poslanik alejhi salatu vesselam jednom od ashaba, ja ti preporučujem lijepu narav, preporučujem ti lijepu narav, wa tuli asamt, i preporučujem ti šutnju. Fa wallazi nafsi bi yadihi ma tajmalu al-khalaiqu bimithliha. Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, ne postoje lepše osobine od ovih osobina koje sam spomenuo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Boži poslanik alejhi salatu ve sellem u još jednom vjerodostojnom hadisu: Men sa'a khuluquhu 'adaba nafsuhu. Ko ima ružnu narav, kaže poslanik alejhi salatu ve sellem, takav čovjek sam sebe kažnjava. Dakle, dovoljna je kazna za čovjeka koji ima ružnu narav, koji ima loš odnos naspram svijeta, ili ko se upušta u bespotrebne priče, prepričavanja ili rasprave. Pa kaže u produžetku poslanika sallallahu alejhi ve sellem hadisu: "Omen kathura hammuhu saqama badanuhu." A koga budu pritisle brige ovoga svijeta, dakle ovaj dunjaluk mu bude najveća briga, bude zaboravio na obaveze, dakle budućeg svijeta, poslanik alejhi salatu ve sellem kaže: "Oboli će mu tijelo." Pa stoji u produžetku hadisa: وَمَنْ لَاحَ الرِّجَالَ ذَهَبَتْ كَرَامَتُهُ وَسَقَطَتْ مُرُونَتُهُ. Ako se bude upuštao u prepirke i bespotrebne rasprave sa ljudima, izgubit će ugled i dostojanstvo na ovome svijetu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ili kaže poslanik alejhi salatu ve sellem također u dostojnom hadisu koji nam govori o moralnim vrijednostima, o ograncima imana jednog vjernika, jednog muslimana, kaže poslanik alejhi salatu ve selam: "Men sarra an yuslima felyazim asamt." Ko želi da živi u miru, neka ustraje u šutnji, kaže poslanik alejhi salatu ve selam. Esu kutu amma la thawaba lahu. Ili dakle, neka govori samo ono što je korisno, što će biti korisno za njega i za onoga koga sluša. Pa je rekao poslanik alejhi salatu ve selam u još jednom prelepom hadisu: "Men dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi." Ko bude upućivao druge na dobro, imat će za to nagradu kao i onaj koji čini dobro, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, upućivanje na ove moralne vrijednosti, na temeljne postulate imana, jeste zaista dobro za svakog muslimana i hajr za jednu zajednicu. Kaže poslanik alejhi salatu ve sellem: "Ko čuva čas svog brata muslimana u njegovoj odsutnosti, Allah dželešanu će ga sačuvati od džehennemske vatre." Također, mirenje zavađenih jeste jedan od ogranaka ili jedno od velikih dobrih dijela kod Allaha Đelešanu od strane muslimana, od strane jednog vjernika. I Allah Đelešanu spominje u Kur'anu jedan plemeniti kur'anski ajet gdje Allah Đelešanu kaže: "La hajra fi kethirin min neđuahum illa men amera bi sadakatin au ma'arufin au islahin bejne nas." Nema ikakva dobra u mnogim njihovim tajnim razgovorima, kaže Allah Đelešanu, osim kada traže da se milostina udjeluje, kaže Allah Đelešanu. Wa islahin bejne nas, da se čine dobra djela i da se mire oni koji su zavađeni, kaže Allah Đelešanu. Dakle, to je ono što je potrebno jednoj zajednici, to je ono što je potrebno svakom od nas koji tvrdi da vjerova Allah Đelešanu. Čovjek se odlikuje ispravnim i plemenitim djelima, a ne samo pričom. Zato je poslanik alejhi salatu vesselam kazao: "Oni koji budu vjerovali i oni koji budu svoje vjerovanje djelom potvrdili, takvi su pravi istinski sljedbenici Kur'ana i suneta poslanika alejhi salama." Pogledajte i koja su to kulturna dešavanja obilježila nedjelju za nama.
U atriumu Hotela Evropa u povodu Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine upriličena je promocija deklaracije o Bosni i Hercegovini, koju je Skupština Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti usvojila 7. decembra 2019. godine. Na početku je generalni sekretar akademik Muamer Zukorlić kazao da je Božja odluka bila da na bolji cvijet isprate predsjednika Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti, akademika Muhameda Filipovića, koji je inicijator i primarni autor ove deklaracije, te pozvao sve prisutne da ga se sjete učenjem Fatihe. Akademik Zukorlić je naglasio da je Bošnjačka akademija nauka i umjetnosti jako dugo radila na ovom dokumentu, te da smatra da je veoma sadržajan i veoma važan. Ova deklaracija predstavlja određenu platformu koja može biti veoma korisna svim faktorima i akterima koji se bave državom Bosnom i koji zapravo djeluju u ovoj državi, po najprije političarima, ali isto tako i drugim bitnim subjektima koji utiču na budućnost ove zemlje. Do sada nismo imali slična dokumenta, ali kao što znate imali smo rezoluciju o bosanskom jeziku prije nekoliko mjeseci. Sada evo imamo deklaraciju o državi. To je zapravo jedna od uloga Nacionalne akademije da promišlja strateške stavove, strateške i usvaja strateške dokumente. Ovaj dokument, dakle deklaracija o državi Bosni i Hercegovini, jeste zapravo jedan od strateških dokumenata. Ono što je posebno važno u deklaraciji, između ostalog, jeste potenciranje na integritetu, suverenitetu Bosne i Hercegovine, njenoj nespornoj cjelovitosti, insistiranju i potenciranju na tome da svaki pokušaj podjele Bosne i Hercegovine i destrukcije njene državnosti se smatra najžešćim neprijateljskim ili izdajničkim činom, te da Bošnjaci kao i svi drugi građani ove zemlje se tako treba da ophode prema potencijalnim prijetnjama ili najavama koje imaju za cilj destrukciju jedinstva, odnosno cjelovitosti Bosne i Hercegovine. Akademik Halilović je naglasio da ova deklaracija nije ni protiv koga, ali jeste za jednakopravnost svih građana Bosne i Hercegovine. Istakao da deklaracija insistira na potvrđivanju multikulturalnosti Bosne i Hercegovine te potrebi uvažavanja suvereniteta i subjektiviteta Bosne i Hercegovine i bošnjačkog naroda kao konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini. Bošnjačka akademija je sa ovom deklaracijom htjela da ukaže na značaj Bosne i Hercegovine kao države ravnopravnih naroda i građana za bošnjački narod prije svega, ali i za druge narode i građane Bosne i Hercegovine. Naš cilj je bio da još jednom ukažemo i skrenemo pažnju na nužnost ukazivanja potrebe na korektan politički i društveni odnos okruženja prema Bosni i Hercegovini kao pretpostavke razvoja i prosperiteta svih naroda u Bosni i Hercegovini, ali ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i na širem prostoru Balkana i Evrope. Mi nismo imali za cilj da pravimo neku sintezu historijskog puta Bosne i Hercegovine, mada smo prošli u vidu jedne slobodne panorame kroz cjelokupnu višestoljetnu historiju Bosne i Hercegovine. Naš cilj je bio da ukažemo na to da Bosna i Hercegovina predstavlja pretpostavku budućnosti ovog prostora. Akademik Akšamija je ukazao da je Bošnjačka akademija nauka i umjetnosti bila svjesna problema nepostojanja vizuelne ilustracije historiografske građe o Bosni. Ovo je projekat Bosanske ili Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti koji se odnosi na vječito trajanje, da tako kažem, Bosne i Hercegovine, njenu, uvjetno rečeno, nezavisnost i njeno istorijsko utemeljenje. Sa svim onim problemima koje ovu Bosnu, našu zajedničku državu, karakteriziraju. Nema tu, tako rekuć, ništa novo, osim onih postulata koji su izdvojeni i koji karakteriziraju njenu vječnost. Želja je u stvari naša bila da ovim projektom ponudimo jednoj široj javnosti odgovarajuće informacije, odnosno precizne i tačne informacije koje istorija na neki način baštini.
nismo željeli ni da izmišljamo ništa, ni da vršimo nekakvu kompilaciju tuđih znanja, već upravo onih znanja koja određuju nezavisnost ove Bosne. Sintagma koja se kao zaključak iz obraćanja nameće, kazao je akademik Zukorlić, jeste nespornost Bosne i Hercegovine, ali i potreba dinamiziranja te nespornosti, gdje je samo jedan korak na tom putu deklaracija Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti o državi Bosni i Hercegovini, koja u širem smislu tek treba da zablista. U galeriji Multimedijalnog centra organizirana je promocija monografije Dobrodole autora Munira Šabotića. Nakon dobrodošlice i uvodne riječi od strane urednice književnog programa Almire Suljević, o monografiji Dobrodole govorili su profesor dr. Recep Škrijelj i profesor dr. Selim Šaćirović. Govoreći o monografiji i autoru, profesor dr. Selim Šaćirović naglasio da je ovo veliko djelo kojim je autor obuhvatio sve oblasti. Bavio se i geografijom u svojoj biografiji, istorijom i biologijom i etnografijom i sociologijom sela. Tako da je opisao svoj rodni kraj od koga je otišao još pre 40 godina i tu je monografiju poklonio mladim pokoljenjima koji su otišli iz svog rodnog kraja. Mi smo imali pre mjesec dana promociju u Luksemburgu, tamo je iz tog sela mnogo više otišlo nego što je ostalo u ovom selu. Tako da ta knjiga ima svoju i naučnu vrijednost, ostaće mladim generacijama da koriste kao izvanrednu građu i da svoj zavičaj ne zaborave. Profesor dr. Recep Škrijelj istakao da monografija govori o jednom izuzetno značajnom segmentu sveukupne historije, etnogeneze pa i genealogije. Ono što ova knjiga svojom nutrinom posjeduje i što zaslužuje da se o njoj kaže, to je svakako jedan vrlo temeljan naučni opus gdje je autor koristio i konsultovao svu relevantnu literaturu, a i potrudio se da izvadi haplogrupu gdje bi uporedio porijeklo svih plemena iz Dobrodola da uporedi sa današnjom objektivnom naučnim dostignućima. I mislim da je postigao zaista svoj cilj. 700 stranica knjige govori o teškoj sudbini i rasijavanju ljudi iz Dobrodola, ali i govori o onim lijepim stvarima, o ljudima koji se bavili naukom, kulturom, sportom, pa i učesnicima brojnih ratova koji su se dešavali na ovim našim prostorima. Autor monografije naglasio da je glavna poruka da mladi ne zaborave svoj zavičaj i svoju kulturu. U ovoj knjizi se radi prvenstveno rodoslov, ali ne samo to, nego i geografski položaj mog sela, a i Bihora uopšte, istorija, onda biljni životinski svijet, vode, čime su se stanovnici bavili, običaj, kultura, naši praznici, školstvo, celokupna, znači jedna obimna monografija koja je obuhvatila celokupni taj, da kažem, prostor za taj prostor koji je vezan za Dobrodle, ne samo i za Dobrodle, to je mjesto gdje sam rođen, nego i šire. Ja sam potaknut time što su iz mog sela odselile velike porodice, pogotovo u toku krajem 20. veka i početkom 20. veka. Prvo zbog dešavanja ovdje, a drugo zbog materijalne situacije, tako da moje selo skoro ostalo pusto. Promociju su sevdalinkama i recitacijom obogatili članovi Hora Đulistan i Ilma Plojović. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Mozaik vremena. Budite sa nama svake subote od 20 časova. Hvala za pažnju.